Evropski istraživački savjet podržava sve fundamentalne projekte, one koji pomeraju granice i nude nova saznanja. Mogu biti iz svih oblasti. Konkuriše samo jedan naučnik koji ima slobodu da oformi svoj tim. Jedini kriterijum pri dodeli novca je izvrsnost pojedinca i njegove ideje. How do you select people? Well, it's pretty simple. Istraživači naučnici se prijavljuju za ovaj grant i oni koji ocenjuju njima su ljudi iz njihove oblasti. Ocena se sastoji iz dva dela. Jedan deo ocjenjivanja ide na samu osobu, na njene kvalitete, na njen CV, na sve što je ta osoba postigla kao istraživač, a drugi deo ocjene ide na sam projekat, na ideju, gleda se koliko je ideja originalna, inovativna, koliko probija granice nauke i te dve ocjene zajedno čine ocjenu na osnovu koje će kandidat biti izabran ili ne. Novčana sredstva izuzetno su važna u istraživačkom radu. Evropski istraživački savjet je tu da da podršku, međutim teško ih je dobiti jer je osim dobre ideje presudan i faktor sreće, napomenuo je Hunt. Za otkriće temeljnog mehanizma kontrole ćelijskog ciklusa 2001. godine dobio je Nobelovu nagradu. 5 godina kasnije, titulu Sir. Izuzetno sam naravno bio zadovoljan što sam je dobio, ali posebno zato što sam uvek bio znatiželjan kako je to osjećati se kao dobitnik Nobelove nagrade. Ono što je isto jako lepo i dobro je što su moje sve finansijske okolnosti značajno olakšane bile tom nagradom, jer se ona podrazumevala zaista velika sredstva. Kaže da je penzioner i da trenutno ne radi istraživanja. Stalni je član naučnog tima Evropskog istraživačkog savjeta, koji definiše strategiju i metodologiju finansiranja naučnih projekata. U Srbiju je došao uz podršku Evropske komisije.